Rusija, Moskva, Donski manastir. Drevne kule i zidovi od cigle. Kula je počela da se popravlja. Da biste zaštitili toranj od urušavanja, morate ojačati njegovu bazu. Zidovi su prethodno okrečeni crveno-bijelo. Graditelji su uklonili sloj zemlje dubok oko 1,5 metar. Možemo vidjeti šta je bilo ispod zemlje. U zidu je luk. Ovo je drevni nivo zemljine površine. Ovo se dešavalo u prošlosti. A ovo je sadašnji nivo prizemlja u manastiru. Možete jasno vidjeti gdje se nalazi nivo tla. Ovaj luk je bio prekriven zemljom. Iznad zemlje je stršio samo ofarbani dio. Sve ostalo je bilo pod zemljom. Idemo dalje i pogledajmo kulu. Ulaz u kulu je ispod savremenog nivoa prizemlja. To se vidi iz ugla nagiba dasaka. Vrata nisu iskopana na svoju normalnu visinu. Donja ivica prozorskih otvora je također ispod nivoa zemlje. To je nivo na kojem danas raste trava. Ovaj dio je bio prekriven zemljom. Stara fotografija ovog mesta, snimljena sredinom 20. veka. Ovaj poseban prozor je ovdje. Morali smo da kopamo do nivoa drevnog tla. Pogled iz unutrašnjosti tornja. Restauratori su bili previše lijeni da kopaju do pravog drevnog nivoa poda. Sada dolazi zabavni dio. Spustio sam se do nivoa drevne površine. Pogledajmo dio tla. Ovo je pijesak i glina. Slojevi se malo razlikuju po boji. Ali to je definitivno pijesak. Kulturni sloj tla treba da bude mekan i crn. Ali vidimo pijesak i glinu. U zemljištu se nalaze crni slojevi, koji se može nazvati kulturnim slojem. Ali ovi slojevi su tanki. Isprepleteni su debelim slojevima pijeska i gline. Nailaze na polomljene cigle. Drevni manastir u centru Moskve bio je prekriven debelim slojem peska i gline.